Nešto razmišljam o događaju kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme htio da klanja dženazu namaz najvećem licemjeru, najvećem munafiku za svoga vremena, Abdullah ibn Ubej ibn Selul, koji je toliko grijeha i toliko spletki uradio poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, a i ashabima ujedno. I kada je dženaza donešena, u vjerodostojnoj predaji se spominje da je Omer radijallahu anhu došao i uhvatio za odjeću poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kazao mu: Allahu poslanice, nećeš mu klanjati. U jednoj predaji se spominje da je stao naspram poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dakle s njegove prednje strane, i kazao: Allahu poslanice, sjećaš se da je uradio tako i tako, uradio je to i to je loše muslimanima. Pa mu je počeo nabrajati ružne, negativne događaje koje je uradio taj veliki munafik, taj veliki licemjer poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i ashabima. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče Omeru ibn al-Hattabu radijallahu anhu: Ilejke anni, ostavi me, skloni se od mene, o Omere. Hoće da mu kaže: pusti me, jesi li ti poslanik ili sam ja? Kaže: meni je dato da izaberem, pa sam izabrao. Istagfir lehum em lem testagfir lehum, in testagfir lehum seb'ine marraten, falajagfir Allahu lehum. Ako im budeš tražio oprosta, ili im ne budeš tražio za njih oprosta, ako im budeš tražio oprosta i 70 puta, Allah im zaista neće oprostiti. Kome? Licemjerima. Između ostalih i Abdullah ibn Ubej ibn Selul, njihov vođa, njihov predvodnik, tolike zločine uradio. I kaže: ja sam odabrao da mu ja tražim oprosta za njega. Svakako ovo se misli prije, na vrijeme kada, prije nego što je došla zabrana traženja oprosta i klanjanja dženaze munaficima. Ali šta je zanimljivo iz ovog događaja? Zanimljivo je to da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kazao: tako mi Allaha, kada bih znao da će im Allah oprostiti, nakon što bih povećao broj, nakon što bih molio gospodara svoga za više od 70 puta, ja bih to učinio samo da im Allah dželešanu oprosti grijehe. Subhanallah, kakav događaj, kakva milost Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Nešto neviđeno. I ovim primjerom je potvrdio govor Allaha subhanahu wa ta'ala u Kur'anu Kerimu: وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. I mi smo te poslali, Allahu poslaniče, samo kao milost svim svjetovima. Pa nije kazao muslimanima, vjernicima, nego svim svjetovima. Sallallahu alaihi wa sallame. Pa pogledajmo kakva je bila milost Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallame prema vođi munafika, prema vođi licemjera i prema svim ostalim licemjerima koji su imali i igrali jako negativnu ulogu u životu poslanika sallallahu alejhi ve selleme i prvih muslimana. Onda se zapitajmo, kada prema nama neko uradi nekakvu grešku, učini nam nekakvu nepravdu, nekakav grijeh učini prema nama, koliko dugo mi smo u stanju da trpimo taj grijeh? Koliko smo u stanju da čuvamo to, da pamtimo u svojoj memoriji to što je učinio prema nama? A poslanik sallallahu alejhi ve selleme je oprostio i tražio oprosta sve do momenta kada mu je to Allah subhanahu wa ta'ala zabranio da traži oprosta. A neki od nas znaju čak otići i u kabur, crna zemlja ga prekri, ali neće oprostiti. Za njega je to završeno. Zato uzmi pouku iz života poslanika sallallahu alejhi ve selleme
i traži oprosta za onoga ko ti je učinio nepravdu, jer ćeš tako uspjeti na oba svijeta.